Ima rivajet kod Ibnu Džarira i kod Ibnu Bihatima Razija u njegovom tefsiru od Ibnu Abasa. I ovaj rivajet ima dobar lanac prenosilaca. Da Ibnu Abas rekao, kada bi klanjali jaciju, bilo bi im zabranjeno da imaju kontakt sa ženama i hrana i piće. Sve do naredne noći. Kaže, pa su neki ljudi napravili prijestup u tom pogledu, pa su došli i žalili se poslaniku, salosaname, a između nje je bio i Omer. Ovdje se spominje jacija. Spominje se šta? Jacija namaz. Spominje se jacija namaz, a vamo se gore spominje svugdje šta? Šta se spominje? O ovim rivajetima prije sve što smo spomenuli. Zora, iftar. Ima li još? Ima li spavanje? Spavanje se spominje svugdje. Zora se spominje svugdje. Zora se spominje samo u rivajetu ovdje kod Cehla ibn Sada Esaidija, kod Buharije što smo spomenuli. Svoje spominje spavanje, pa je zaspao. A ovdje se spominje jacija. Šta je sada onda posrijedi? Dobro, on je dočekao jaciju i nije spavao. Vredi li propis? Imamo dva hadi. Jedan spominje šta propis. Jedni rivajci spominju koga? Spavanje, a drugi spominju jaciju. I po spoljašnosti ti hadisi su oprečni. Odnosno, ovaj hadis Ibn Abasa je oprečan sa... A ovi su hadisi i jače lance prenosilaca od rivajta Ibn Abasa. Međutim, po ispravnom mišljenju nema ovdje kontradiktornosti. Nema oprečnosti. Zato što je ovdje je spomenuta jacija, zato što je jacija uglavnom vrijeme kada ljudi šta? Spavaju posle jacije. Posle jacije nema sjela. Je li tako? Nema sjelenja posle jacije. Tako bi trebalo da bude. I ljudi uglavnom spavaju posle jacije. Pa se ovdje jacijom ukazuje na šta? Na spavanje. Tako Ibn Hadžer pomirio ove rivajete. I to su ovaj riječi da ne mogu biti preciznije. Jer pomiriti dva rivajeta je preče nego odbaciti jedan. Jer to sve rekao poslanik, dodam što je došlo, dobrim lancem prenosilaca mi kažemo to je rekao poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Naravno, nije preneseno mutevatirom kao Kur'an ili možda lancem koji je kao kod Buharije, koji je u samom vrhu što se tiče ispravnosti. Međutim, to su i vajti koji se prihvataju. Pa nema u ovom pogledu, znači šta? Oprešnost između ovih rivajeta, oni su, znači, jedni i drugi mogu proći i ciljano je ovdje šta? Spavanje. Spavanje je ciljano, tako se može, znači, jer ako kažemo da je ciljanja jacija, onda je problematično. Doveli smo problem, a ako kažemo da je ciljano spavanje, jacija se može uklopiti u šta? Jer je to vrijeme kada ljudi idu na spavanje. Jeste.